Grad Zaječar je u najtežoj finansijskoj situaciji u svojoj novijoj istoriji. Ukupna dugovanja grada, prema rečima gradonačelnika Boška Ničića, iznose 2,5 milijarde dinara. Grad je trenutno u blokadi 19 miliona, a svakodnevno na naplatu stižu nove rate kredita i nadoknade za sudske sporove. Dugovanja iz perioda prethodne vladavine Ničića, kako sam kaže, iznose oko 350 miliona dinara i radi se o kreditima koji su podizani za kapitalne investicije. Gradonačelnik rešenje vidi u reprogramu. Sve ove kredite treba objediniti u jedan kredit. Kamata je sada 6%, a ne sme da bude veća od 1,5 do maksimum 2%. Taj novi kredit trebalo bi da objedini sve dosadašnje, računajući i kredit direkcije za izgradnju. Nismo mi digli, digla je direkcija, ali za poslove koji su urađeni za ovaj grad. Plivamo, borimo se i nadamo se da ćemo da se izborimo i ne želimo da se pozivamo na nikoga jer smo bili svesni u šta ulazimo. Nema kuknjave, mora da se radi, da se odlaže, reprogramira, da se plaća, da se domaćinski posluje. Stigla je uredba na maksimalan broj zaposlenih iz gradske uprave, ustanova javnih preduzeća koji su na budžetu, mora da se smanji 54 zaposlenih radnika. Likvidacioni postupci u javnim preduzećima, dugovanja vodovodu, EPS-u, za mazut, grada i javnog stambenog preduzeća, između ostalog, su godinama unazad povećavali minus u kasi. Veliki problem sa kojim se grad suočava jesu potpuno nesređeni likvidacioni postupci u 10 javnih preduzeća i direkcije za izgradnju, kojoj se u ovom trenutku ne zna status. Ona niti je u likvidaciji, niti je u stečaju. Ona formalno postoji bez radnika, jedino ima direktora, a taj direktor do juče je radio u gradskoj upravi kao nadzorni organ. To nije zabeleženo nigde, znači ne znate odakle da krenete da rešavate probleme. A ustanovu za sport su oterali u likvidaciju zbog duga od 32 miliona, a ukupan dug svih preduzeća koja su u likvidaciji je 72 miliona dinara. Preduzeće koje u ovom trenutku ima najviše problema je javno-komunalno preduzeće Vodovod, gde se ne primaju plate iz budžeta koje inače kasne. Jeste kriv delimično grad, to jest lokalna samouprava, jer im godinama nije plaćana potrošnja vode. Na pitanje novinara da li će biti povećane komunalne usluge, Ničić je odgovorio da se neće koristiti demagogijom i da će cene usluga biti realne. Dinar će danas nastaviti da jača prema evru za 0,2% i zvanični srednji kurs će iznositi 121,12 dinara za evro, što će biti nova maksimalna vrednost domaće valute prema jedinstvenoj valuti u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Povodom konkursa Ministarstva odbrane i Vojske Srbije za prijem još 675 profesionalnih vojnika u više od 30 gradova Srbije, među kojima su i Zaječar, Negotin i Knjaževac, danas je u komandi za razvoj Timočke brigade u Zaječaru održana konferencija za novinare. Major Marijan Stamenković rekao je da će u ova tri Timočka grada biti primljeno 53 profesionalnih vojnika u službu na upražnjena formacijska mesta. Podnošenje prijava uz proveru fizičke sposobnosti biće organizovano sutra pre podne u kasarni Nikola Pašić od 7 sati i 30 minuta. Potencijalni kandidati trebalo bi da budu državljani Srbije koji su dobrovoljno odslužili vojni rok sa oružjem i mlađi od 30 godina. Sa najboljim kandidatima zaključit će se ugovor o radu na određeno vreme i bit će primljeni u profesionalnu vojnu službu na period od 6 meseci uz mogućnost produženja ugovora o radu na period od 3 godine i obnavljanja ugovora do navršenih 40 godina života. Povodom održavanja 51. Zaječarske gitarijade i povodom obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv zloupotrebe droge pod sloganom Prvo slušaj, 29. 30. juna u saradnji sa Policijskom upravom Zaječar, Odeljenje kriminalističke policije, Grupa za suzbijanje narkomanije, Zavod za javno zdravlje Timok, organizuje zdravstveno-promotivnu aktivnost u vezi zdravlja mladih i borbe protiv zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, podela zdravstveno-edukativnog materijala. U Zaječaru danas, nakon kišovitog prepodneva, sunčano i sparno vreme. Najviša dnevna temperatura 32 stepena.